dece, nagrađenih učenika, njihovih roditelja, profesora i direktora. Svima vama se zahvaljujem na današnjem dolasku, a posebno i moje čestitke đacima, našim malim ambasadorima koji su vredno učili tokom cele godine i osvojili jedno od nagrada na državnim takmičenjima. Na inicijativu gradonačelnika magistra Vladimira Vasića i ove godine smo u budžetu grada izdvojili značajna sredstva za ovu namenu, tako da ćemo dobiti, vam dodeliti novčane nagrade. Dakle, ovo je druga godina za redu kako se dodeljuju nagrade učenicima koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Podsjetila bih vas da je prošle godine bilo takvih 53 učenika. Ove godine imamo čak 119 učenika koji su učestvovali i plasirali se na republička takmičenja i 47 učenika koji su osvojili jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima. Dakle, za dve godine skoro 100 učenika osvojilo jedno od prva tri mesta na republičkim takmičenjima, a grad Pirot i te učenike nagradio sa od oko milion dinara. Dakle, imamo tri kategorije nagrađenih. Ove godine smo izdvojili 10 učenika koji su osvojili više od jedne nagrade na takmičenjima. Oni će dobiti jednokratnu novčanu nagradu u iznosu od 15.000 dinara. Učenik koji je osvojio prvo mesto dobit će 13.000 dinara, učenik koji je osvojio drugo mesto dobit će 11.000 i učenici koji su osvojili treće mesto dobit će po 10.000 dinara. Ja vam još jednom čestitam, želim vam puno uspeha u daljem školovanju i da uživate u lepim raspustom.